Nakon cjelonoćne rasprave, Skupština je bez prisustva srpskih poslanika donijela odluku o raspisivanju referenduma za 29. februar i 1. mart 1992. godine sa referendumskim pitanjem. Jeste li za suverenu, nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana i naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Finalnu verziju ovog pitanja napisao predsjednik Alija Izetbegović. Da se mora ići na nezavisnost Bosne i Hercegovine. Organizovan je 1. marta 1992. godine, preko 64% ljudi izašlo na referendum, pa neki tvrde da Srbi nisu izašli na taj referendum. Međutim, ako vi uzmete da uvijek imate neki 15% ljudi koji su ili bolesni, ili su stari, ili su naprosto potpuno nezainteresirani za bilo što, ne izlaze ni na kakve izbore, pa dodate na više 64%, onda dođete do 80%. Dakle, samo 20% građana Bosne i Hercegovine sa pravom glasa faktički nije bilo za njenu nezavisnost. Oni su bojkotovali ovaj referendum. Prvi mart je historijska prekretnica za bošnjački narod i za državu Bosnu i Hercegovinu. Od tog datuma, 1. marta 1992. mi krećemo jednom novom historijskom etapom suverene nezavisne države, koja naravno još uvijek ima veliki problema, još uvijek ima oni dušmana i protivnika koji bi želili završiti projekat njene podjele, uništenja, negiranja bošnjačkog naroda, njegovog identiteta nacionalnog, kulturnog, jezičkog. Ali mislim da od tog datuma Bosna i Hercegovina kao država matičnog naroda ulazi u sastav onih država koje će svakako u narednim vijekovima obilježiti historiju, širu historiju i Europe i svijeta, jer se radi o narodu koji je stotinama godina proganjan, jer se radi o državi sa najdubljim i najvećim nasljeđem, jer se radi o prostoru koji može biti dobar primjer tolerancije, jer uvijek mora imati u vidu. Nisu Jevreji od krstaških pogroma u 15. vijeku iz Španije bježali ni u Englesku, ni u Njemačku, ni u Francusku, nego su pobjegli kod Bošnjaka u Bosnu. Ovih dana je aktuelno ponovo postizanje ratnih ciljeva. Opet se spominju neki treći entiteti, opet Dodik prijeti kako će pocijepati Bosnu i Hercegovinu, kako će referendumom je podijeliti, tako da. Ako se odvoji Kosovo i tako da. Je li ovo moguće? Može li se nama desiti nakon svega, da nas tako olako, nekim mirnodopskim sredstvima dovrši ono što nisu uspjeli ratni? Mislim da nema nikakve šanse. Da su to samo priče. Da je prejak Dejtonski mirovni sporazum i potreba Europe za mirom da bi uradili takvu stvar. A u ostalom okusili su i nas, jel? Prije 25 godina, nije to bilo prije 200 godina. Želim čestitati ovaj sjajni praznik naše države Paraguay. Bosna i Hercegovina je dobrim dijelom okupirana, tako da automatski je jasno zašto se u jednom dijelu države naravno ne obilježava. To je dio države koji je izgrađen kao para tvorevna, poslije su mu udareni temelji kroz genocid, kroz ubistva, kroz silovanja, protjerivanja, raseljavanja, tako da jednostavno taj dio države naravno nikad neće prihvatiti sve ono što obilježava cjelokupnost države, jedinstvo, nezavisnost, ali vidite, mi možda čak za par godina namjeravamo negdje u zatvorenom prostoru u sred Banja Luke obilježiti ovaj datum. Zašto da ne? Mislim, Banja Luka je u Bosni i Hercegovini jedan od gradova. Naravno, nikad se ne smijemo odricati i govoriti, ne znam, taj grad je njihov ili taj dio države pripada njima. Kome njima? Znači, svaki grad ove države je grad naše zemlje, Republike Bosne i Hercegovine, i jednostavno trebamo obilježavati ovaj datum na svakom mogućem prostoru. Nije naša perspektiva u kladionicama, u birtijama, u mini suknjama,
u minđušama naših mladića, u njihovim ušima, u poderanim farmerkama, u disko klubovima, u kafićima. Nije to mjesto i način kako će Allah sačuvati i pomoći našu vjeru i našu domovinu. Izjednačili smo se u svemu sa njima. I trendovi koji ne valjaju i koji se i Evropa stidi, mi smo ih prigrlili. Mi smo ih prigrlili. I drugo, niko nas neće moći uništiti ako budemo jedan uz drugoga. Ako budemo jedinstveni. Vi vidite šta na bazi nejedinstva se radi u islamskom svijetu među muslimanima. I u Iraku, i u Afganistanu, i u Egiptu, i u Libiji, i u Siriji, na drugim mjestima. To su mjesta očaja. To su mjesta kojima nam Allah otvara oči. Ali i pored toga, mi Bošnjaci smo ambalaža u koju se može stavljati šta ko hoće. Naši dušmani vide da se mogu igrati s nama kako hoće. Mogu nam ubijati ljude, ubijati povratnike, niko ništa. Ako vi 30 godina to rata, mi ja spuštamo, hoćemo da budemo komšije, da imamo suživot, da imamo međusobno povjerenje. A vi to znači gazite, radite politiku svojih predaka da nas nestane odavde što radite 1000 godina, mi moramo biti ozbiljni. Mi to ne smijemo dozvoliti. Inače nas nema ovdje. Za 10-20 godina nas nema. Dosta je te neprijateljske podvale kako su najbolji ljudi koji se šale na svoj račun i kako Bošnjak valja svima, samo ne valja sebi. Inšallah, inšallah, od sada će Bošnjaci valjati prvo sebi, pa tek onda drugima. Pa 1. mart ne obilježavaju oni koji su se borili protiv nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. I sasvim je logično da oni to ne mogu obilježavati jer 1. mart je datum njihovog poraza, velikog poraza, jer se oni željeli uništiti Bosnu, uništiti bošnjački narod. Umjesto toga sa 1. martom i sa odbrambenim ratom i sa borbom i šehidima i žrtvama koje smo dali, očuvana je država Bosna i Hercegovina i oni taj datum mogu svakako pokušavati negirati, ali historijski je nemoguće ga negirati i ja vjerujem da će uskoro svi oni koji ne vole Bosnu i Hercegovinu neće biti u mogućnosti uopšte da odlučuju o njenoj budućnosti. Mnogi su u burnoj istoriji Bosne pokušavali ili osvojiti ili porobiti Bosnu. A onda kad im to nije uspjelo, počeli su pričati sve glasnije i glasnije da Bosne nema. Pa koga si onda pokušao osvojiti? Mi Bošnjaci smo tako naivan narod da nam neko koji je došao jučer iz Srbije s minđušom u uhu može formirati stranku i da mu mi dadnemo podršku u Sesarajeva. I sve jedna partija na području federacije, izuzevši Hrvatski blok, je dominantno bošnjačka, iako je ima 30 i više. Dominantno bošnjačka. Sve su bošnjaci tamo. Možda ne ima u najboljem slučaju 2 ili 5% drugih naroda i tako da. Pa kud mi to idemo, braćo moja draga? Kako smo mi to naivni? O čemu mi to razmišljamo? Tako da taj usud nama ostaje izgleda do kijametskog dana, do sudnjeg dana. I moramo razumjeti da po pitanju ovog svijeta nismo ni Skandinavci, ni Švabe, ni Švicarci, nismo ni Kuvajčani, ni Emiračani, ni Saudici. Mi smo, znači, svoji specifični. Takvu nam sudbinu Allah propisuje. Naši su preci dobro bili svjesni toga. Mi smo se, međutim, pogubili. Nećemo da shvatimo i prihvatimo da mi nismo stvoreni, ostavljeni na ove prostore kao nekakvi bošnjaci, muslimani, da bi uživali na ovom svijetu i samo se njemu posvetili, kao što kažem, rade Skandinavci, Švabe, Švicarci ili Saudici, Kuvajčani, Emiračani, Boga mi i Turci, dobro. Nego ih mi na jedan način izvjestan čuvamo. Mi smo kao nekakvi graničari, nekakva zapadna tačka islama, koliko se god to svidjelo nekome što to čuje ili mu se ne svidjelo, to je tako. I nas se nastoji pomesti odavde već 1000 godina. Dobrano se u tome uspijeva. Naš životni prostor se stalno sužava. Stalno se sužava. I koliko smo Allahu odani
i koliko smo jakoj vezi korespondenciji s našim gospodarom, a mi drugog pomagača osim njega nemamo, toliko će biti velik i naš životni prostor i toliko će biti pozitivno naše životno okruženje i naše životno raspoloženje, tako da kažem. Gdje god da si, ne znaš jesi li na pravom mjestu. Ti si na pravom mjestu gdje god da si, ukoliko si sa sobom, sam sa sobom na pravom mjestu. I zato sam potpuno uvjeren da nisam napravio grešku. Onda, a ne bi je napravio ni sad s ovom pameću. Mi takvi kakvi smo. Samo da se malo preseberemo i da vidimo da ovo za što se mi zalažemo je prava strana istorije. A to da ovo bude jedna zemlja za kako se ljudi opredijelili na referendumu 92. Zašto smo na platformi predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine formirali armiju Republike Bosne i Hercegovine, odbranili se. I ovo su teška vremena, ali bez teških vremena nema velikih uspjeha. I kad prođete teška vremena, imate razloga da kažete vrijedilo je. Vrijedi biti ovdje i ovo praviti boljim dio svijeta. Upamtite dobro, neprijatelji Bosne i Hercegovine i Bošnjaka. Naše majke i naše ćeri su rodile i rodit će još Mešića, Hujdura, Isovića, Orića i Zadbegovića. Veza čovjeka i zemlje je sveta. Svi smo mi od zemlje. I sve ono što konzumiramo svaki dan je u stvari od zemlje. I voće, i povrće, i meso, i tako da. To je ta zemlja. U njoj leže naše preci, u njoj leže oni koji će tek doći, naši potomci. Sveta je ta, mi smo zemlji. Treba voliti u svoju zemlju. Ja vam, eto, s tim mislima čestitam 1. mart, dan nezavisnosti naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. Svim onim koji su samo pokušali osvojiti ili porobiti Bosnu, poručujem, kako bolan nema Bosne, a Neretva huči. Kako bolan nema Bosne, a Miljacka teče. Kako bolan nema Bosne, a Sana ide. Ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogleda, ide. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina. Ide Vrbas, ide Bosna, ide Lašva, ide Željeznica. Svi oni i one idu. A ti? Gdje ćeš ti? Nemaš kud. Ide bolan ugar, u njega utiče Lonska. Tu riba ima, tu si ti trebao ribe fatat, a ne moju kuću rušit. Ti si trebao otić na onu unu i zasjest sa komšijama i zapjevat ah meraka u večeri rane. A ne se fatat granata i djecu po gradovima ubijat. Sram te bilo! Da imaš imalo duše ko što nemaš, ti bi znao da dogod te rijeke teku u Bosne ima. A tebe? Tebe nema ni u onoj šubi na mom plafonu gdje se džahkad hajvani skupljaju. Jer u onu moju šubu i kad se hajvan zavlači, on postane domaća životinja. A ti? Ti ni to ne moreš. Znaš?